Poštovani gledaoci televizije Subotica, sportski pozdrav sa velikog terena u hali sportova u Tudovoj šumi, gde upravo počinje utakmica prvog kola Challenge Kupa, odnosno CEV Challenge Kupa, Kupa izazivača, u kojem Spartak dočekuje norveški Forde, odnosno u kojem je Spartak dočekao norveški Forde. Prva utakmica Spartaka na jednom velikom evropskom nadmetanju ili u okviru jednog velikog evropskog takmičenja pred svojom publikom. Sjajna prilika za ljubitelje odbojke u Subotici da uživaju u vrhunskoj odbojci, da podrže plavo-bele protiv jednog evropskog protivnika i da vide koliko ovaj tim može na velikoj međunarodnoj sceni. Subotička publika je to i zaslužila na kraju krajeva, s obzirom na to da odbojkaši Spartaka, kao u ostalom odbojkašice, imaju jednu lepu bazu navijača koji redovno prate košarku, odbojku u našem gradu, koji redovno dolaze na odbojkaške utakmice, češće na ovom manjem terenu hale sporta u Dudovoj šumi, ali večeras, kako to i dolikuje, s obzirom na to da gledamo jedno evropsko takmičenje, otvoreno veliki teren i tribine oko velikog terena hale sportova u Dudovoj šumi. Odmah na samom početku treba reći nekoliko važnih stvari vezano za ovaj duel. Spartak je dakle do ovog Challenge Kupa stigao pre osvajanjem Balkanskog kupa pre dve, otprilike dve i nešto nedelje u Turskoj, gde je u susretima sa ekipama iz, čini mi se, Rumunije, Makedonije i Severne Makedonije i Turske i Grčke, mislim da su to klubovi iz tih zemalja, Bosne i Hercegovine, na kraju igrao u finalu sa turskim predstavnikom, sa Bursom, koji je savladao. Inače, Turci dosta ulažu u odbojku poslednjih godina i nije bilo uopšte jednostavno tamo osvojiti taj kup, međutim Spartak je to uspeo i tako zaslužio učešće u ovom takmičenju. 3-2 vode plavo-beli u ovom setu. Dakle, hoću da kažem da je sam početak ove sezone, kada su odbojkaši Spartaka u pitanju, zaista odličan i da Spartak eto počinje takmičenje, to jest takmičarsku godinu, mečevima na evropskoj sceni. Nekoliko kadrova tribina i sjajne atmosfere u hali sportova u Dudovoj šumi. Verujem da kako ovo takmičenje evropsko bude odmicalo, će biti još više zainteresovanih za mečeve odbojkaša Spartaka. Vidjet ćemo dokle će trajati ta evropska priča Subotičana. Spartak ima poen prednosti u prvom setu, a na liniji servisa za Forde Kalštad. Mika Kalštad greši. I tako Spartak bez mnogo muke stiže do 7 poena u prvom setu, a sada servira Roland Jackson. Odličan servis Rolanda Jacksona. Još jedan dobar napad plavo-belih, upravo je Jackson bio taj koji je poentirao. Sada je pogrešio, ali umeđu vremenu Spartak još povećao svoju prednost, sada je 8:6. Servise za Forde, BPK, to je pod naziv ekipe, a servirat će Rok Miren,
Snažan napad Jukića po paraleli. Nije ovdje imao nikakve šanse na svojoj poziciji. Raftevold da iskontroliže tu loptu i prosto Spartak je stigao do novog poena, sada će servirati Marko Lečić. Igra na poziciji srednjeg blokera. Nije servirao snažno, ali... Nije to bilo ni loše, međutim dobar napad Fordea preko Olimštada. Martin Olimštad je i kapiten Fordea. A Halgunset je servirao. Ognjen Šuvački će servirati. Novi dobar napad gostiju, tačnije Martina Olimštada i Forde stiže do 8. poena u prvom setu, isti igrač servira. Nekoliko posljednjih napada idu preko Olimštada. Dobar Pejić prilikom prijema i onda Nemanja Jungić kao na treningu, kasni blok Fordea. Naravno da su domaći to iskoristili. Servirat će Nemanja Jungić. Njegova ekipa ima 3 poena prednosti. Ponovo nesiguran prijem Fordea. Kalštad je tamo slabo odreagovao. Drugi napad preko Olimštada. Na kraju uz malo sreće, na mreži je dobro reagovao Elias Vije. I upravo će Vije servirati. On je donao 9. poen svojoj ekipi. Dobar, takozvani pot servis. A sada u situaciji 1-1, Jackson izblokira. Raftevold je dobro reagovao na mreži u situaciji 1-1. Jackson je inače na tom turniru u Turskoj, na Balkanskom kupu, bio zaista nezaustavljiv u pojedinim mečevima i pokazao da je kapitalno pojačanje Spartaka ove sezone. Isto važi i za Marija Džastera, koji je bio najbolji igrač na tom turniru. Džaster Marija zaista fantastičan igrač, a sada je na liniji servisa Nikola Pavlović. Greše gosti posle neugodnog servisa Pavlovića, 13. poen za domaći sastav. Treba reći i to da je Šuvački u ovoj utakmici na poziciji tehničara u ekipi Spartaka i ostaće na toj poziciji do kraja susreta, jer je prvi tehničar Vulikić povređen, to sam već rekao, a evo, bit će tu velika i odgovornost za Šuvačkog, koji ovakve minute na međunarodnoj sceni verovatno nije očekivao u ovoj fazi karijere, međutim za njega to samo može da bude dobro, a Vulikiću naravno želimo što brži oporavak. Oskar Raftevold na liniji servisa pri rezultatu 13-11 za odbojkaše Spartaka. Ovde greši Mario Jasper, ne Jackson ipak. I 12. poen Forde izvedao domaćeg. 12. poen za Forde. Tomčić ulazi umjesto Jacksona, odlučio se trener Raško Jovanović da malo odmori Jacksona posle dve njegove greške u nizu. 12-13.
a prišao je Forbe da samo poen za ostatak. 12-13. I 13. poen za goste ekipe Forbe iz Norveške. 13-13. Timeout Spartak. Timeout Spartak. I 14. poen Spartak. 14-13. Pogrešio je na sreću Spartaka. Mario Jasper. Raftevold. Mario Jasper će servirati. Ili Mario Jasper. Odličan, snažan servis. Napad gostiju iz zone odbrane. Mislim da je ovo u autu. Upravo tako. I eto odmah nakon timeouta Raška Jovanovića, Spartak vraća puls 2. Timeout Forde. Servis za goste. I Brenston. Odbranio se Forde. U kontri goste brani se i Spartak. Traja ovaj zanimljiv poen. Trojni blok domaćih. Drži prednost. Spartak. Drži prednost Spartak, iako je Forde dobro reagovao na to. Time out, a sada servira Ognjan Šuvački. Odbranili su se domaći, prilika za kontru, nema ovde nekog ozbiljnijeg napada. Na kraju ova dijagonala ide u teren. Ponovo su poentirali gosti. Na servisu je Olimštad. Kapiten gostujućeg sastava. Rasterećeno igra Forde, nemaju ništa da izgube ovde u Subotici, znaju da su došli kao outsideri. Sa druge strane, rekao ko već, Spartak nije u punom sastavu, ali Spartak i pored toga mora da pokaže kvalitet večeras. Evo izmene u plavo-belom sastavu, vraća se Jackson u igru. Izašao je Luka Tomčić. A servira kapiten Nemanja Jungić. Neugodan servis, problemi prilikom prijema za Forde, ali su nekako pronašli način da poentiraju gosti. Tačnije pronašao je način Mikael Kalstad, koji je napao trojni blok Spartaka i samo plasirao tu loptu. Ispostavilo se da je to dobra odluka i da je tako doneo novo izjednačenje svojoj ekipi. Sada na servisu Julian Bjorknes. Greška Bjorknesa za 21. poen plavo-belih. Servira Nikola Pavlović. Dobar blok Spartaka, koji tim blokom ponovo vraća plus 2 i još jednom servis Pavlović. I 23. poen za domaću ekipu. 23-20 posle asa Pavlovića. Odličan Nikola Pavlović, serija dobrih servisa. Mora trener Twinde Egil da zatraži timeout.
Još jednom servis Pavlović, Spartak sve bliži osvajanju prvog seta, sada bolji prijem Fordea, ali je ovo greška gostiju. Pogodio je Sajlu Raftevol i Spartak tako stiže do 24. poena i prve set lopte u prvom setu meča protiv norveškog Fordea u prvom kolu Challenge Cupa. Izmena u Fordeu, na teren će Kjolensdal, Kristijan Kjolensdal, a zamenio je Mikala Kaustada posle nekoliko Kaustadovih slabijih reakcija. Set lopte Spartak, četvrti servis u rizu za Pavlovića, sada greška. Evo 21. poena za Forde. Na drugoj strani, na liniji servisa, Oskar Raftevold. Izmena u Fordeu. Jens Asgard je u igri po prvi put na ovom susretu. Odličan servis, još bolji prijem, gotovo idealan. I završava Jasper ovaj set. 25-21. Spartak vodi protiv Fordea, 1-0. Početak je drugog seta, utakmica prvog kola Challenge Cupa između Spartaka i norveškog Forde VBK. Posle prvog perioda 1-0 je za Spartak. Pokazali su domaći da imaju više rešenja od Fordea na ovoj utakmici. Da su stabilniji tim u tom prvom setu, ali je i Forde, čini mi se, odigrao možda i više nego što su neki očekivali. Prosto malo smo znali o Fordeu pre ovog susreta. A Norvežani pokazuju da i to kako umeju da igraju odbojku. Prošao je ovaj tempo Pavlovića. 1-1. Serviraće Nemanja Jungić. Servis kapitan Nemanja Jungić. Jaspera. I ovaj boje Spartak, drugi 2-1. U situaciji 1-1. I 2-1, bolje domać. Ponovo Jungić servira. Sada dobar prijem. Da li je odbilo po bloku? Raftevolda. Raftevold nije. Samo out, nije blokao. I Spartak stiže do 3-1. I dalje servira Nemanja Jungić. Nije loš prijem Forda početkom ovog seta. Sada je plasirao Unheim i lepo pronašao rešenje za drugi poen Forda u drugom setu. Pa servis će Martin Olenstad. Skratio lepo ovaj servis, ali je i dobar prijem domaću. Prolazi Jasper Mario. I poen za domaćeg i 4-2. Vraća plus 2 plavo-belima. Na servisu Nikola Pavlović, koji je u završnici prvog seta napravio stvarno sjajan posao za svoj tim. I vezao 4, čini mi se, servisa i doneo plus 3 Spartaku. Zatim je plus 4 i set loptu. A onda su plavo-beli taj set mirno priveli kraju. Sada su bolje iskontrolisali prijem gosti, ali nije prošla ova dijagonala. Jasper greši. Ovo je visoko. Preko bloka. Treći, 3-4. Poen za Forde. Servis servira
Elias Vaj. Samo je plasirao Jackson, gosti su to iščitali, dobro izblokirali. Novo izjednačenje Fordea, rezultat je 4-4, još jednom Elias Vaj. Dobar ravan servis, problematičan prijem, Jasper Mario skraćuje ovu dijagonalu. Ovo su lopte koje njemu evidentno u potpunosti odgovaraju, tako da mu nije bilo teško da reši tu situaciju. Isto će, isti igrač će servirati. Malo je lopta, mreža usporila lete lopte, ali nije uspeo Olimštaj iz zone odbrane da napadne ovde nešto ozbiljnije. Greška gostiju za plus 2 Spartak. Još jednom Mario Jasper. Još jednom solidan servis. Isti napad gostiju, odbranio se Jasper. Fantastična defanziva Spartaka, iako su napadi Fordea dobri u ovim trenucima. Evo, sjajna bloka Jacksona. Odlična sekvenca Spartakovih stranaca, Jaspera i Jacksona. Za plus 3, prvi put u drugom setu. Jednom servis i fantastičan blok Šuvačke. 8-4, očekujemo timeout trenera Fordea. Upravo tako, plus 4 ima Spartak, mora da zaustavi ovu seriju ili barem da pokuša da zaustavi trener gostiju. I dalje servira Jasper Mario. Domaći tim ima sada već lepih 4 poena prednosti, novi blok Jacksona. Spartak je imao u dosadašnjem toku susreta, pogotovo svim segmentima igre, je nadmoć, ali nekako u tom prvom setu blok još uvek nije bio na najvišem mogućem nivou ekipe Spartaka. Sa druge strane, Forde je imao nekoliko dobrih blokova, pa su gosti imali neki rezultatski priključak sve do završnice seta. Ali sada, u ovom drugom setu je Spartak, to je dobro i napadačkoj igri, dodao još i ovaj defanzivni moment u bloku i ima 4 poena viška, a servira Oskar Raftevold. Dobar prijem Jacksona, ali greši Šuvački. To je Forde 6-9. Nije mu zameriti, nema mnogo ovakvih utakmica u rukama Šuvački i nogama. 6-9. Sada bolji prijem. Izblokiran Jackson. 2 poena Fordea u nizu. Ne želi Raško Jovanović ništa da prepusti slučaju, odmah je pozvao Mašulovića umesto Jacksona. Pa da vidimo posle reprezentativnih obaveza u kakvoj formi Veljko Mašulović. Raftevold još jednom na liniji servisa, sada je pogrešio. To je 10. Spartak, 10-7 i upravo će Mašulović na servis. Mašulović, 10-7.
11-7. Dobar servis Mašulović. 11. Poen Spartak 11-7. Sugeriše Raško Jovanović, ovde Mašuloviću da smiri, da ne mora baš svom snagom da napadne. Mašulović ima sigurnost u servisu. Pejić ulozi dizača. Napali su domaći kako su mogli. Još jednom će Jungić, lepo je plasirao. Ima kontru Horde. Da, ali tu je dvojni blok. Uš, kako su se sada volšavno odbranili gosti. Ko će biti jači na mreži? Trojka Spartaka. Marko Leđić, čini mi se. 12-7. Sjajan je bio Leđić na mreži. Još jednom servira Mašulović. Još jedan dobar servis. Ništa od ovog tempa, aut je. Spartak ide na maksimalni plus 6 u ovom drugom setu. Drugi timeout Fordea u ovom setu. Mašulović. Ovoga puta nije previše snažno servirao, a gosti su to iskoristili da organizuju dobar napad. Posle nešto boljeg prijema. 8-13. Prošao je Mikal Kalštad, 8-13 i servis za gosti. Dobar tempo Spartaka, posle sigurno prijema Darija Pejića. Prema 8, servis Lečić. Ide ova paralela u aut, pogrešio je Olimstad. Raste prednost Spartaka, nova maksimalna od 7 poena. I još jedan servis Marko Lečić. Solidan prijem, ali ponovo slabo u fazi realizacije gosti. Napao je Mario Jasper. Pasivan blok Fordea i onda ova skraćena dijagonala ide u aut. Duplirao je Spartak prednost u odnosu na goste, odnosno osvojio duplo više poena u ovom setu i polako, ali sigurno grabi ka 2-0. Lečić. Ponovo problematičan prijem Fordea, ajde tako da to nazovemo. I onda Jasper Mario po bloku snažno. Vrlo visoko hvata loptu Mario Jasper i jednostavno teško ga je izblokirati. Ovoga puta Jukić. I 18. Boj Spartak. 18-8. 18-8. 10 poena viška za Spartak. Jasper Mario rođen 99. godine i zanimljivo igrao je po nacionalnosti naravno Amerikanaca. Igrao je za Bosnu. Za odbojkački klub. 9-18. Pardon, igrao za Spartak protiv Bosne i protiv ostalih i protivnika. 10-18. Kupu, na Balkanskom kupu.
I tamo napravio, kao što sam već rekao, dobre rezultate. 10 poena za Forda, 10-18. Vezali su sada gosti 2 poena. A do sada u šampionatu Srbije Jasper Mario je lider među poenterima, to je jedan zanimljiv podatak. U minulih tri odigrana kola, nešto više od 6 poena po utakmici. Mario Jasper, kada smo već kod domaćeg šampionata, da kažemo i to da je u misiji odbrane titule šampiona Srbije Partizan, da Spartak sigurno želi bolji rezultat nego prošle godine. Ali da Spartak na otvaranju ove sezone nije možda na očekivanom nivou. Jedna pobjeda i dva poraza, istini za volju, Spartak je izgubio od Partizana. I to 2-3 u jednoj zanimljivoj utakmici. I u gostima od ekipe Karađorđa, dok je u prvom kolu slavio na gostovanju Crvenoj zvezdi sa 2-3. Kada se tu doda još i ova epizoda u Balkanskom kupu, jasno je da nisu preterano sveži odbojkaši Spartaka, kada ne govorimo o povredama pred svih prvog tehničara Vulikića. Dakle, očekuje Spartak jako težak posao u narednim kolima u šampionatu Srbije. Igra protiv Jedinstva i Stare Pazove već za 6 dana, pa dočekuje Radnički 3. novembra, pa gostuje Borcu, pa dočekuje Ribnicu, pa gostuje Vojvodini, pa dočekuje Mladi Radnik. Dakle, jesen poprilično naporna za Spartak. Vidjet ćemo kako će u Evropi igrati plavo-beli. Tu će biti trošenja značajnog sigurno. Tako da, biće dosta odbojki u subotnici. Prolazi ovaj tempo. 22. poen za Spartak. Na servisu Šuvački. Šuvački, 11. poen za Forde. Na drugoj strani je na liniji servisa Jens Osgard. Dobar prijem Jackson, lockout posle napada Nemanja Jungića, 23-11. Sada je već izvesno da će Spartak stići do 2-0. I upravo Nemanja Jungić, kapitan Spartaka, servira. Dobar servis. Blokao, dobar napad za Bjorknesa. 12. poen za Forde. Na servis samo pored 12, Julian Progres. 12-23. Odličan prijem Jackson. I dobar tempo Pavlović. 24-12, znatno lakše nego u prvom setu. Spartak stiže do set lopte. A eto, interesantno da je ponovo Pavlović taj koji je na servisu. Ako bude se mirao kao u završnici prvog seta, brzo će Spartak rešiti i ovaj drugi u svoju korist. Mena prolaze za Forde, upravo kako sam ti prepostavio. 25-12, Spartak rutinski osvaja set i stiže do 2-0.
početak je trećeg seta. Servira. Njegove boje Spartak, treći i nula. Odlično, Spartak započinje treći set, lepo je napao Jungić, 3:0. Novi servis Šuvački. Mislim da je on ništa pogrešio. Jest. Četvrti poen za domaće. Šta, mora Forde da traži timeout. Još jedan sjajan servis i evo i petog poena As Ogdon Šuvački, koji je samo uvereno stao na servis liniju i pravi probleme prijemu Forde, koji ne može da dođe do organizacije napada nikako na servis mladog tehničara Spartaka. Dobro koristi svoje minute Šuvački, više nego dobro i dobro ćemo doći ovaj meč. Ja mislim da naši momci zaslužuju veliki aplauz, da se čuje i vidi širom sveta. Ide ovo u aut. Pao je Forde u organizaciji napada u ovom... Ipak je poen. Onda je blok out. Pao je Forde u organizaciji napada početkom ovog trećeg seta. A servirat će igrač sa brojem 7, Martin Onstad. Blizu je, ali mislim da je out mali. Mali, ali out. Novi poen za Spartak. Na servis će Jukić. Tumbasa u igri, ulazi umesto Jaspera. Aplauz za Tumbasa koji je dugo u Spartaku, koji prošao je dosta dobrih stvari sa ovom ekipom u prethodnim godinama, učestvovao u tim velikim rezultatima, finalima sa Vojvodinom i tako dalje. Evo i poena za Tumbasa. Menjao pozicije u Spartaku od srednjeg blokera preko korektora. Evo i sada je ušao na poziciju korektora da zameni Jaspera. Dakle, zaslužio ove minute u Evropi Tumbasa, time out Forde, još jednom. Servira i dalje Jungić, dakle, Forde u potreban bolji napad. Ukoliko malo želi da prodrži ovaj meč, s obzirom na to da su evo do sada uspeli da osvoje samo dva. Servira. Elias Vije. Dobar prijem. Snažan napad i Tumbasa. I Spartak stiže do 10. poena.
Eto. Izmena od ovoće ekipi. Ukoliko... 99, Stefan Dulić u igri. Ukoliko možemo da posmatramo i ovaj susret kao neki odnos u kvalitetu. A, naše odbojke i skandinavske odbojke. Onda je otprilike jasno, Spartak je protekle sezone završio kao peti, čini mi se, na tabeli Super Lige, dok je Forde 30 šampion. Izbira ekipi Forde, broj 11, Ola Unikor Stan u igri, Vrseli su broj 6, Oskar Raftevo. I vidimo koliko je Spartak ipak kvalitetniji sastav od Norvežana. 11. Poet izbira na ovom ekipu Forte, broj 2, Kristijan Gurke, Ugri, na servisu, Aleksandar Tumbas, 11. Servis Tumbas. Dobro je. Otvorio svoje minute Tumbas u ovom susretu, ali sada pogrešio se linije servisa. Poet za Forte, četvrti. Izbira ekipu Spartaka, broj 4, Topčić u igri. Servis Mikael Kalstad. Nije uopšte bio loš servis, ali Spartak ima i drugi napad. Tumbas izblokiran. Za peti poen Forde u trećem setu. Još jednom servis Kalstad. Mora servirati snažno, mora da napadne servisom. A i nema šta da taktizira preterano. Njegov tim ima dva seta i šest poena u trećem za ostatka. Dakle, da bi se još malo razigrali Norvežani, da bi produžili ovaj meč, da bi još malo uživali u ovoj svojoj evropskoj epizodi. Moraju prosto da igraju i konkretnije u napadu. Jackson servira. Blizu, ali out. I novi poen Forde. Šesti poen za Forde. Šesti, 6-12. Da, sve su broj 9. Rokeneš Miren. Servis Miren. Dobro je postavljen Jackson, nije prošla dijagonala gostiju. Trojni blok Spartaka, Šuvački. I poen za Spartak, 13. 13-6. Dulić i... Mislim da su tamo u bloku bili Šuvački, Dulić i... Tomčić, dakle, svi igrači Spartaka dobili su šansu na ovoj utakmici, čini mi se. Dulić je servirao. Nije ovaj tempo najbolje odigran. Kontra za Forde. Sjajno je ovo rešio. Olim start. Sedmi poen za Forde. Inger Brinksten servira. Fantastičan napad Luke Tomčića. 14-7. Za 14. poen Spartaka. Servis Ognjen Šuvački. Servis Ognjen Šuvački.
8-14. Servis kapitan Martin Olimstad. Sada servira Martin Olimstad. Greši Tumbas. Novi poen Forde 9-14. 9-14. Malo se trgnuo Forde u ovom trećem setu. Serija grešaka Spartaka, možda vreme za time-out Raška Jovanovića. Forde, 10 poen Fordea. Smanjili su gosti za ostatak na 4 poena. Još jednom servis. Olimstad. Ali pre tog servisa, time-out Raško Jovanović. Iznenadio ovim servisom Olimstad, odbojkaša Spartaka 11-14. Se Jungić, jednostavno Forde je u naletu, serija od 4 vezana pojena gostiju i mora trener domaćih da pojača roster ulaskom kapitena Jungića. Ništa od ove kontre za Forde, prolazi sada Jungić. Tek što je ušao u igru, onako kapitenski rešava situaciju u kojoj baš i nije bila preterano jednostavno, tako da Spartak vodi 15 na 12 i servira Jungić. Dobar Spartak u bloku, moraju još da rade za ovaj poen gosti. Pecanje nekoga od bojkaša Spartaka, mislim da je u pitanju Jackson, da je on dotekao mrežu. I tako, bez mnogo muke, Norvežani stižu do 13. poena u trećem setu. Servis Vije. Napao Jacksona, koji je bio siguran prilikom prijema, prolazi Nikola Pavlović posle tempa. Ponovo je plus 3 za Spartak. I upravo servira Pavlović, jedan od najboljih aktera na ovom susretu, definitivno. Ovo je greška u rotaciji Fordea i 17. poen za Spartak u nedozvoljenoj zoni. Mislim da je bio Olav Inger Brinsten. Tako da je to bez mnogo problema. Subotički sastav stigao do plus 4 i novi servis za Pavlović.
sada je pogrešio Nikola Pavlović, 14. poen za Forbe. 14. servis će Kristijan Undheim. Dobar napad Dumba sa blokaut. Novi broj za Smatre, 18-14. 18-14. Aleksandar Dumbas. I upravo će Dumbas na servis. Dobar prijem Forbea. Bolja defanziva Spartaka. A onda Jackson po paraleli za 19-14. I boje Spartak Subotica, 20-15. Jackson servira. Novi jas. I 21. poen za Spartak. 21-15. 1-15. Posle jedne greške Jackson je uspeo da u narednih 2 poena odlično odigra i donese Spartaku 6 poena prednosti. Bliži se završnica ovog susreta. Još jedan dobar servis Jacksona, ali još bolji napad Fordea preko Martina Olimstada. 16. poen za goste. Na servis će Miren ili igrač koji je sad ušao u igru, Kristijan Jolacdal. Jolazdal napada Darija Pejića, dobar prijem, snažan napad Tumbasa, dobro su postavljeni gosti, ali teško će napasti iz ove pozicije. Kontra za Spartak. Lepo je plasirao Nemanja Jukić. 22-16. I izmena ekipe Forde broj 9. Raste ponovo razlika. A servira Stefan Dulić. Iskontrolisali su prijem gosti, ali je kontra za plavo-bele. Jungić usporen taj njegov napad, a onda greši. Forde. Ingen Brinksten, mislio sam da je prosto ispucao dijagonalu u aut, ali je ipak block out, tako da je poen za Forde, teško ja mogu da vidim iz ove pozicije, brza lopta, da li je dirala nekoga u bloku, u svakom slučaju sudije to vide bolje iz svoje pozicije i smanjio Forde za ostatak na 5 poena i upravo igrač koji je malo čas poentirao, Olav Ingen Brinksten na liniju servisa. Siguran prijem Jacksona, probao je da skuva ovo šuvački, neka je, mlad je igrač, treba da proba. Bila je lopta, recimo, dovoljno dobra za kuvanje,
18-22. Nijednom nije probao na ovoj utakmici Šuvački, a sada se u završnici trećeg seta usudio. I neka je, rekoh već, a sada ide Tempo Pavlović koji reši. 19. poen za Forde. Još uvek Raško Jovanović ne poziva timeout, ipak sada da. Dobar servis. Nije prošao Tumbas, kontra je za Spartak. Pa ni ovaj tempo. Dobro je usporio ovaj napad gostiju Šuvački. Lopta na kraj za Jugića, tako je. 23-19. Za Spartak 23. 23-19. Kada je? Neugodno, ne teško. Tu je kapitan Jugić. Servira Ognjan Šuvački. Dobar servis Šuvački, ne može ovde da napadne Forde, ipak može. Lepo je plasirao, najbolji pojedinac Forde na ovom meču Martin Olimstad. I doneo svoj ekipi 20. poen, smanjio za ostatak na 3 poena. Lepo rešava situaciju Tumbas, 24-20, set match lopta broj 1. I eto da sumiramo malo utiske, iako meč još nije završen i postoji teoretska šansa da Forde ovo preokrene, ali mislim da će to biti više nego teško i da je to u domenu naučne fantastike. Spartak je opravdao ulogu favorita protiv ekipe o kojoj nije mogao mnogo da zna. I Spartak je u prvom kolu Challenge Cupa posle mnogo, mnogo godina u Evropi. Pauze u evropskim takmičenjima, evo, se predstavio u najboljem svetlu i na pragu je maksimalne pobjede i to bez prvog tehničara. Bulikića i sa minimalno minuta za neke važne igrače ove ekipe. U svakom slučaju, odlično izdanje Subotičana pred svojom publikom i prava uvertira za evropsku jesen. Tumbas je završio ovaj susret 25-20. Po setovima 3-0, nadam se da ste uživali u odbojci i već na prvom sledećem susretu u okviru Challenge Cupa dođite da podržite Spartak. Verujem da ćete uživati takođe i u mečevima Super lige. Ukoliko volite odbojku, tribine Hale Sportova u Subotici su pravo mesto za vas. Srdačan pozdrav do naredne utakmice.